dio najvažnije željezničke mreže u Srbiji, koridora 10, modernizovan je izgradnjom nove dvokolosečne pruge na dionici Gilje-Ćuprija-Paraćin. Radovi na modernizaciji počeli su početkom novembra 2013. a prvi vozovi pojurili su novom prugom u oktobru 2015. godine. Elnos Grupa dio je ovog kapitalnog projekta modernizacije, kojim je stvoren efikasan i siguran oblik prevoza. Metar po metar, sklop po sklop, obavili smo kompleksne radove rekonstrukcije i modernizacije kontaktne mreže, kao i izgradnju osvjetljenja stajališta Gilje i rekonstrukciju postrojenja za sekcionisanje stanice Ćuprija. Glavni cilj projekta je povećanje kapaciteta koridora, što podrazumijeva implementaciju moderne željezničke tehnologije. Montirali smo preko 1500 sklopova za nošenje i zatezanje kontaktne mreže, razvukli i regulisali preko 31 km nove kontaktne mreže i demontirali oko 30 km postojeće kontaktne mreže. Radovi su se odvijali pod otežanim uslovima stalnog saobraćaja, koji se nije smio zaustaviti. Realizacijom ovog projekta Železnice Srbije dobile su novu elektrifikovanu prugu projektovane brzine 160 km na čas. Elnos Grupa je ponosna na učešće u projektu, koji će doprinijeti razvoju željezničke mreže i njenom efikasnijem povezivanju sa evropskom mrežom.